Fudbalski klub Novi Pazar gostovaće u prvom kolu Superlige Srbije ekipi TSC-a iz Bačke Topole. Odlučeno je žrebom u sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Istovremeno, ovdašnji član elitne divizije angažovao je još dvojicu igrača, tu je i pojačanje u stručnom štabu. Fudbalska Superliga Srbije startuje 16. jula. Novi Pazar, slično kao i u takmičarskoj 2020-2021, ima prilično težak raspored na startu šampionata. Izabranici Milana Milanovića gostuju u prvom kolu ekipi TSC-a iz Bačke Topole, protiv kojeg su prošle sezone izgubili na strani, ali su slavili na svom terenu. Novi Pazar će u drugom kolu dočekati tim Čukaričkog, a potom će igrati protiv Proletera u Novom Sadu. U četvrtom kolu na gradskom stadionu snage će odmeriti Novi Pazar i Partizan, dok će u 11. kolu Pazarci ugostiti aktuelnog šampiona države Crvenu zvezdu. Uporedo, Plavi su nastavili i sa formiranjem tima za nastupajuće prvenstvo. Ekipi su se priključili vezni igrači Aleksandar Đorđević i Faris Handžić. 21-godišnji defanzivni vezista Đorđević stiže na šestomesečnu pozajmicu iz Čukaričkog, a najavljeno je da će s tim fudbalerom, koji je prošle sezone nastupao za Inđiju, saradnja kasnije biti produžena na još dve godine. Dvogodišnji ugovor s Pazarom potpisao je 26-godišnji ofanzivni igrač sredine terena Handžić, koji je donedavno nosio dres Sarajevskog Olimpika, dok je pre toga bio u Vinogradaru, Igman Konjicu, Veležu, Banjskoj Bistrici, Vesterlou i Sarajevu. Osim toga, u stručni štab Novog Pazara se posle 4 godine vratio trener Izet Ljajić, koji je sa sadašnjim šefom stručnog štaba Milanovićem u istom klubu sarađivao i 2013. godine.